Istorijske datume iz Drugog svjetskog rata koji su obeležili završetak i dan oslobođenja, danas su obeležili i mjesta u Šidskoj opštini, Pikić do Sot i Molovin. Uz parastos poginulim u centru Bikića prisutnim se obratio poverenik mjesne zajednice Dejan Bobalj. Kao i svake godine mi obeležavamo 4. decembar 1944. godine kada su jedinice narodno-oslobodilačke vojske donijele Bikićanima dugo očekivanu slobodu. Tako i ove godine smo to obeležili i prisjetili se svih poginulih meštana koji su položili svoje živote. Požili smo vence tu, tako da je taj dan veoma značajan za naše selo i mi ga svake godine obeležavamo. Ovaj istorijski datum obeležen je i u mjesnoj zajednici Sot, a prisutnim se obratio predsjednik opštinskog subora Šid Mita Avramov i istakao značaj ovih istorijskih datuma. To su datumi kada su naši borci davali svoje živote za slobodu koju mi danas uživamo. Fronta je krenula od Bingule, Erdevika, Ljube, Sota, Molovina, Privine, Glave do Šida. Fronta je se pružila 3 dana. 6. decembra je Šid oslobođen, a krenulo se u ofanzivi 4. decembra. Tako da je Šid oslobođen 6. decembra, a Sot 4. decembra. Mada smo imali još 127 dana fronte kod Šida, 7-8 km od Šida se nalazila borbena linija gdje je trajao Sremski front 127 dana od dana oslobođenja Šida. Znači, Sremski front je pao 12. aprila. Predstavnici lokalne samouprave bili su prisutni i u mjesnoj zajednici Molovin, a venac je položio pomoćnik predsjednika opštine Nebojša Ilić. Naša opština snažno podržava i obeležava ovakve i slične datume iz prostog razloga što živimo u eri nestabilnosti, a poznato je da kroz našu prošlost i našu istoriju antifašizam je bila konstanta kod našeg naroda, u našoj državi, tako i u našoj opštini. Ovog puta želim da se zahvalim našem subnoru Šid i mjesnoj zajednici Molovin, subnoru Molovin, na dobro organizovanom skupu gdje smo uz dužno poštovanje prema žrtvama koji su položili svoje živote za slobodu sviju nas obavili ovaj svečani čin. Prigodne stihove u Molovinu govorio je pesnik Đurica Edelicki.